Skupština Srbije usvojila je danas izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim se ukida zakon o privremenom uređenju načina isplate penzija. Opština Požega izdvojila 2 miliona dinara za nabavku ovaca rase Ile-de-France. Na gradskom trgu u Čačku obeležen početak međunarodnog meseca borbe protiv raka dojke. U Čačku svečano otvoren 29. memorijal Nadežda Petrović. Nagrada memorijala pripada umetniku Marku Markoviću. U većem delu Srbije sutra umereno oblačno i suvo, samo ujutro i prepodne na severozapadu pretežno sunčano. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik na programu Televizije Lav. Ja sam Danijela Ilić. Nekoliko desetina pripadnika kosovskih specijalnih snaga ROSU povuklo se sa severa Kosova gde su boravili nekoliko sati. Oni su jutros ušli u Centar za ekologiju i razvoj sporta u tom mestu, rasporedili se oko Veštačkog jezera i hidrocentrale Gazivode kako bi obezbedili trasu u kojem se kretao kosovski predsjednik Hašim Tači tokom posete jezeru. Četvorica radnika bespravno su zadržana u Centru za sport. Policija je u stanju najviše pripravnosti, a Vojska Srbije u stanju najviše borbene gotovosti. Portparolka Evropske unije Maja Kocijančić pozvala je u ime Evropske unije na mir i uzdržanost povodom situacije na severu Kosova. Skupština Srbije usvojila je danas izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim se ukida zakon o privremenom uređenju načina isplate penzija. Penzionerima će oktobarska penzija koju će dobiti u novembru biti isplaćena bez umanjenja. Osnov za isplatu penzije za oktobar i njeno dalje usklađivanje čini penzija isplaćena, odnosno pripadajuća za oktobar 2014. godine, a usklađena po važećim propisima. Ustanovljava se mogućnost uvećanja uz penziju u zavisnosti od ekonomskih kretanja i finansijskih mogućnosti budžeta Srbije uz ograničenje da sredstva za to ne mogu biti veća od 0,3% brutodomaćeg proizvoda na godišnjem nivou. Izmene i dopune predviđaju i promjenu načina obračuna visine prevremene starosne penzije za osiguranike kojima se staž osiguranja računa sa uvećanim trajanjem, takozvani beneficirani radni staž, a odlaze u prevremenu penziju uz smanjenje visine penzije, tako da se penali za sve osiguranike računaju u odnosu na sniženu starosnu granicu za svakog konkretnog osiguranika sa beneficiranim radnim stažom. Time se, kako se navodi, pravednije obračunava visina prevremene starosne penzije za te osiguranike, jer se uzima u obzir za njih snižena starosna granica, a ne opšta starosna granica kao do sada. Izmenama prestaje ovlašćenje fonda da vrši prinudnu naplatu neuplaćenih doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje obustavom 1/3 penzije osiguranicima koji su obveznici uplate doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje. Centralni komemorativni skup povodom velikog jubileja 100 godina od proboja Solunskog fronta održan je na Srpskom vojničkom groblju Zejtinlik u prisustvu više od 1000 građana i zvaničnika iz Srbije i zemalja saveznica. Srpsko vojničko groblje u Solunu jedno je od najznačajnijih simbola srpskog nacionalnog bića, simbol stradanja srpskog naroda na početku 20. veka. Nikola Selaković, izaslanik predsjednika Republike Srbije, je rekao da se za Prvi svjetski rat ne kaže bez razloga da su to Golgota i Vaskrs srpskog naroda. Selaković je precizirao da je u Prvom svjetskom ratu Kraljevina Srbije izgubila 1.247.435 ljudi, 23% stanovnika, odnosno 61% muške populacije između 18 i 50 godina, i dodao da kraj tim mukama ne bi bilo da nije bilo saveznika Francuza, Grka, Britanaca, Italijana i Rusa. Vence su na spomenike položile delegacije Italije i Rusije. Građane koji su rano jutros počeli da pristižu iz Grčke i iz svih delova Srbije kao i Republike Srpske, na kapi je dočekivao čuvar Đorđe Mihajlović, star 91 godinu.
Evropska unija u saradnji sa partnerima u Srbiji obeležava nedelju klimatske diplomatije nizom aktivnosti, čiji je cilj da se podstaknu dijalog i saradnja u oblasti klimatskih promjena, pokažu primjeri uspješne prakse i podstaknu buduće akcije. Cilj je da uskladimo napore delegacije Evropske unije, međunarodnih delegacija i Srbije u zajedničkoj borbi protiv klimatskih promjena. Srbija je napravila pomake u ovoj oblasti, rekla je Stelijana Nedera, zamjenica stalne predstavnice UNDP-a u Srbiji. Mislim da naše zajedničke aktivnosti doprinose ispunjenje obaveza koje je Srbija preuzela u okviru sporazuma iz Pariza, kao i u okviru procesa pristupanja Evropske unije. Istovremeno, pomažemo i dostiženju globalnih ciljeva održivog razvoja Agende 2030, posebno onih ciljeva koji se odnose na akciju za klimu, pristup čistoj energije i izgradnju održivih gradova i zajednica. Danas u ovom klimatskom selu UNDP predstavlja inovativne i klimatske pametne ideje koje sazrevaju u okviru klimatskog inkubatora projekta Lokalni razvoj otporan na klimatske promjene, koje zajednički sprovedemo sa Ministarstvom zaštite životne sredine i uz podršku Globalnog fonda za životnu sredinu. Kroz program mera podrške udruženjima, opština Požega je i ove godine izdvojila novčana sredstva. Ovoga puta udruženje građana Takiša iz Rupljeva dobilo je 2 miliona dinara za nabavku ovaca rase Ile de France. Ostatak sredstava obezbedili su članovi sekcije odgajivača ovaca i koza. Ovce su uvežene, prošle su karantin i podeljene su u 10 domaćinstava. U okviru udruženja Takiša iz Rupeljeva formirana je sekcija odgajivača ovaca i koza, jer iz ovog udruženja oko 8 članova već se bavi ovčarstvom. Učestvovali su na tenderu koji je opština Požega raspisala i ovce rase Ile de France su kupljene, prošle su karantin i sada su raspodeljene po domaćinstvima. Mi smo u tom programu predvideli nabavku 36 ženskih i 7 muških, za nas šestoricu, sedmoricu, sa namjerom da u roku od 3 godine, 2021. godine, imamo stado od 300 ženskih, 300 ovaca, te čiste Ile de France rase tog porekla genetike iz Francuske. I posljednjih 10 godina odgajivači ovaca imali su u francusku rasu, ali su je uglavnom nabavljali po Srbiji, što se ne može porediti sa kvalitetom te iste ovce koja je dobijena sad uvozom, kaže Vidoje Petrović iz Rupeljeva. Neko će se pitati što to nismo ranije uvezli. Pa vrlo su skupe ovce. Naravno, u Francuskoj nisu, to je negde cena jednog dvišćeta, negde 300 do 350 evra, ali troškovi uvoza, troškovi karantina i ostalo povećavaju da jedno grlo kada dođe ovde do proizvođača je 500 evra vredno. Uz pomoć lokalne samouprave koja je pomogla sa 2 miliona dinara, požeški odgajivači i ovaca dodali su ostatak potrebnih sredstava i sada mogu da krenu u realizaciju svog plana, a to je da do 2022. godine stado broji 300 pribodnih ovaca i 270 ovnova i muških jagnjadi. Ono što je značajno i što bih ja napomenula jeste da svake godine imamo sve veći broj zainteresovanih ljudi koji žele da se bave ovčarstvom, tako da smo mi kao lokalna samouprava to podržali i na taj način izdvojili ovoga puta ovaj deo novčanih sredstava, a nadamo se sljedeće godine će to biti i više. I prethodne dve godine Požeška opština podržavala je razvoj stočarstva, pre svega sa fondacijom Divac i to dva puta. Jednom je to bila nabavka ovaca sjeničke pramenke, ali i koza. Biljana Tošić naglašava da je lokalna samouprava prepoznala ovu granu poljoprivrede i da će dalje nastaviti sa programom mera podrške u poljoprivredi. Opširnije o ovoj i drugim temama možete pogledati u emisiji Berba koja je na programu televizije Lav sutra u 9 časova. Emisiju uređuje Nada Đelepčić. Na Zlatiboru se održava 9. Međunarodni kongres lekara opšte medicine koji se završava sutra. Organizator skupa je sekcija opšte medicine Srpskog lekarskog društva koje postoji već 52 godine, a koje ima za cilj poboljšanje uloge i položaja opšte medicine u našem zdravstvenom sistemu.
Kongres opšte medicine na Zlatiboru se održava već duži niz godina i služi za razmenu iskustava lekara ove specifične oblasti koja predstavlja prvi kontakt sa pacijentom. Teme su veoma značajne ne samo za lekare, učesnike kongresa, već i za širu društvenu zajednicu. Tema je demencija, zatim ublažavanje tegoba, terapija bola kod najtežih pacijenata i ono što nam je ove godine ključna tema jeste racionalna primjena antibiotika, jer smo primetili u celom svetu je tako da se mnogo koriste antibiotici i da je to dovelo do rezistencije, do otpornosti antibiotika, mikroorganizama, pardon, na mnoge antibiotike, tako da mi, ukoliko se pojave neke teže infekcije, više nećemo imati čime da lečimo ljudi. Učešće na kongresu uzelo je oko 700 učesnika, među kojima su i lekari iz Turske, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Makedonije. Ovo je prilika za prezentovanje kvalitetnih radova iz oblasti opšte medicine, direktnu i neposrednu razmjenu iskustava u radu koju su iskoristili i lekari Doma zdravlja u Čajetini, koji redovno posećuju edukacije ovog tipa. Ovoga puta predstavljaju dva autorska i dva koautorska rada. Ova naša dva autorska rada su samo nastavak našeg rada, odnosno naše studije kojom se bavimo, pre svega aneurizmatskim bolestima. Prošle godine to je bila aneurizmatska bolest aorte, a ove godine je vezano za aneurizmu, cerebralne aneurizme, odnosno rizik kod bolesnika koji imaju familijarnu policističnu bolest bubrega da dobiju intrakranijalne hemoragije, odnosno moždano krvarenje. Zapravo mi smo za to da uvedemo screening kod tih ljudi da bismo na vreme eventualno otkrili neke moždane aneurizme i sprečili fatalni ishod. Drugi rad je vezan za bivše pušače. Znači, htjeli smo da vidimo koliko su pušači koji prestanu sa pušenjem i dalje u riziku da obole od bolesti od kojih boluju pušači. Eto da kažem, smo mi otkrili da su 8 godina još uvek u riziku bivši pušači, kao i pušači koji aktivno puše. Sa pomenutim radovima tim lekara Čajetinskog doma zdravlja predstavio se na kongresu u Poljskoj, ali imaju u planu da sa istraživačkim radom nastave i u narednom periodu i svoje radove ponovo predstave na nekom od kongresa sličnog ranga. Na gradskom trgu u Čačku obeležen je početak Međunarodnog meseca borbe protiv raka dojke. Prema zvaničnim podacima Evropskog registra za rak, Srbija se nalazi na drugom mestu po broju smrtnih slučajeva od ove vrste karcinoma. Ženski centar Milica iz Vrnjačke banje pod pokroviteljstvom grada Čačka organizovali su danas brojne aktivnosti u okviru projekta Daj pedalu raku. Rak dojke je najčešći zloćudni tumor kod žena u Srbiji. Svake godine oko 4000 žena oboli, a 1600 umre od ove bolesti. Na teritoriji Moravičkog okruga registruje se oko 135 žena obolelih od karcinoma dojke, a svoju bitku izgubi oko 40. I ono što nas ohrabruje jeste da karcinom dojke, ukoliko se otkrije na vreme, je izlečiv gotovo 100%. Znači, zato se i organizovani skrining sprovodi na teritoriji Republike Srbije i u ostalom u našem gradu Čačku. Dom zdravlja Čačak i bolnica Čačak su u organizovanom skriningu. Dom zdravlja Čačak poziva žene starije od 50 godina, od 50 do 69 godina, da se odazovu na taj skrining pregled, a skrining pregled podrazumeva mamografski pregled koji se odrađuje u našoj bolnici Čačak. Današnjim aktivnostima grad Čačak pridružio se brojnim gradovima širom Srbije sa ciljem promovisanja važnosti preventivnih pregleda i zdravog stila života. Stručnjaci ističu da je veoma važno pružiti podršku obolelima. Ja bih volela da se ova manifestacija i narednih godina, znači kada krene mjesec borbe protiv karcinoma dojke, a to je mjesec oktobar, da svake godine sa ovog trga krene jedna prvo poruka podrške. I drugo, da prosto podsjetimo naše žene da moraju da brinu o svom zdravlju. Poslednjih decenija beleži se konstantan porast broja obolelih, a jedan od najvećih problema je kasno otkrivanje i dijagnostika raka, najčešće u odmakloj fazi bolesti. Akciju Daj pedalu raku već četvrti put za redom organizuje Ženski centar Milica pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Republike Srbije, Ministarstva omladine i sporta, Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, Instituta za onkologiju i radiologiju. Današnju manifestaciju u Čačku podržali su članovi zdravstvenih, obrazovnih, sportskih institucija i predstavnici grada.
Povodom Dana starih 1. oktobra i Svetskog dana srca, Dom zdravlja i Crveni krst Čajetina organizovat će u ponedeljak zdravstvene preglede za starije sugrađane. Pregledi će biti održani u prostorijama Udruženja penzionera, a moći će da se proveri nivo šećera u krvi, krvni pritisak i po potrebi EKG. Pregledi će se vršiti u vremenu od 9 do 11 časova. Unija studenata Užice donirala je klima uređaje društvu za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama Anđeli. Ovo je samo jedna u nizu humanitarnih akcija koje su užički studenti izveli, a izdvajamo donaciju novčanih sredstava za operaciju očiju mladog Miodraga Hadžimurtovića i nabavku ultrazvučnog aparata Centru za vantelesnu oplodnju. Unija studenata Užice, Unija užičkih srednjoškolaca i Parlament pedagoškog fakulteta organizovali su ranije akciju prikupljanja slatkiša novca za novogodišnje praznike, ali tu nisu stali. Još jedan poklon, mnogo vredniji, stigao je danas u prostoriji Udruženja mentalno nedovoljno razvijenih osoba Anđeli iz Užica. Klima uređaj je nešto što će nam koristiti svakog dana, cijele godine, kako u letnjem periodu, tako i sad u ovom prelaznom, hladnom, zimskom periodu. Znači, mnogo je korisnije nešto nego ti slatkiši. Uopšte, dali su jedan veliki primer, jedan veliku humanosnu delu su uradili. I sama majka deteta sa Downovim sindromom Tanja naglašava da bilo koja vrsta pomoći njima puno znači, kao jedna velika pružena ruka i otvorenost za saradnju za budućnost. A šta rade u svom prostoru, rekli su nam sami. Pravimo neškiće za nove godine, idemo na izlet. Ove su žene isto dobe. Malo piše ime moje. Ja idem molu tamo, ja idem. Pevaj i još ima. Ja se potpisujem, ja vezem, sve znam da radim. I to družim se sa svima. Ja radim kod kuće, perem sudove. Užički studenti i srednjoškolci do sada su organizovali razne humanitarne akcije, pa je sada došao red i na ovo udruženje. Stupili smo u kontakt sa udruženjem Anđeli pred Novu godinu, ali smo naše druženje i poklon koji smo namenili njima ostavili za malo kasnije zato što su se oni skoro uselili u nove prostorije i želeli smo da im poklonimo klima uređaj koji će upotpuniti njihov prostor i djeca i odrasli koji borave u ovom prostoru osjećat će se prijatnije. Zahvalni sve su nas lepo ispratili, ali i poručili svim ljudima dobre volje da i oni imaju želje, a sada im nedostaje malo nameštaja i malo sprava za fizičko vaspitanje. Zato ko god šta ima viška, neka daruje ovim ljudima. Naše malo njima znači sve. Laureat 29. memorijala Nadežde Petrović, koji je večeras svečano otvoren u Čačku, je Marko Marković, skulptor iz Beograda. Nagrada galerije Nadežda Petrović pripala je Davoru Dukiću, vajaru iz Beograda. Nagrada publike biće dodeljena po završetku memorijala. 29. memorijal Nadežde Petrović biće otvoren do 2. novembra, a obuhvatit će tematska i autorska vođenja kroz izložbu, a predviđene su i debate i razgovori na temu statusa srpske umetničke produkcije i umetnika u kontekstu evropskih umetničkih manifestacija. Osim kataloga izložbe, memorijal Nadežde Petrović izdaje još jednu publikaciju i to je jedino mesto gde će biti prikazani umetnički radovi selektorskog tima 29. memorijala. Memorijal Nadežde Petrović osnovan je 1960. godine sa ciljem podsjećanja na izuzetno umetničko delo Nadežde Petrović i negovanje duha i tradicije prve jugoslovenske umetničke izložbe iz 1904. godine, čiji je inspirator bila upravo Nadežda. Insistiranjem na visokom kvalitetu i doslednim poštovanjem umetničkih i političkih koncepcija Nadežde Petrovića, pre svega stava na njenom stavu da je umetničko delo izraz slobodne interpretacije duhovnog sadržaja, uticalo je da se na memorijalu predstavlja nova umetnička praksa, to jest aktuelnosti savremene likovne scene nastale između dva memorijala. Pratite Glasnik, ostanite sa nama, nakon pauze slede vesti iz sporta. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora.
plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. U više od 15 gradova inspirisali smo građane da se uključe u izradu budžeta svog grada. Kao rezultat toga, uređeni su dečiji parkovi i biciklističke staze. Izdvojena su dodatna sredstva za prevoz osoba sa invaliditetom. Opredeljena su sredstva za prihvatilište za žrtve nasilja. Uvećan je budžet za razvoj putne infrastrukture. Uključi se i ti u planiranje i raspodelu budžeta. Kampanju Da znamo i da se upoznamo sprovodi program Ujedinjenih nacija za razvoj uz podršku švajcarske vlade. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago. Odbojkaška reprezentacija Srbije nije uspela danas da se plasira u finale svetskog prvenstva, pošto je Torinu izgubila u polufinalu od selekcije Brazila sa 0:3. U drugom polufinalu sastaće se Poljska i Sjedinjene Američke Države. Utakmica za treće mesto igra se sutra od 17 časova, dok je finale na programu od 21 čas i 15 minuta. A odbojkašice Srbije pobedom su počele učešće na svetskom prvenstvu u Japanu. Ubedljivo su savladale reprezentaciju Dominikanske republike sa 3:0 u prvom meču grupe D. Naredni rival naših odbojkašica je selekcija Kenije, sa kojom će se sastati u nedelju od 12 časova i 20 minuta po našem vremenu. U grupi D sa našom reprezentacijom su još selekcije Brazila, Porto Rika, Kazahstana i Kenije, a naredne utakmice u grupi se igraju u Hamamatsu do četvrtka. U Srbiji sutra duži sunčani period i uz malo oblaka na istoku i severu. Vetar slab, ujutru zapadni, a popodne jugoistočni. Pritisak iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura od 3 do 10, maksimalna od 16 do 20 stepeni. U nedelju sunčan uz malo oblaka, vetar slab, ujutru zapadni, a popodne severoistočni. Pritisak iznad normale, minimalna jutarnja temperatura od 6 do 8 stepeni, a maksimalna od 18 do 20, na Zlatiboru i Tari oko 14 stepeni. U ponedeljak sunčano i toplije, utorak hladno sa prolaznom kišom. U drugoj polovini sedmice suvo uz postepeni porast temperature. Na kraju glasnika još jednom podsjećanje na vesti dana. Skupština Srbije usvojila je danas izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim se ukida zakon o privremenom uređenju načina isplate penzija. Opština Požega izdvojila 2 miliona dinara za nabavku ovaca rase Ile-de-France. Na Gradskom trgu u Čačku obeležen početak Međunarodnog meseca borbe protiv raka dojke. U Čačku svečano otvoren 29. memorijal Nadežda Petrović. Nagrada memorijala pripada umetniku Marku Markoviću. U većem delu Srbije sutra umereno oblačno i suvo, samo ujutro i prepodne na severozapadu pretežno sunčano. Bilo je to sve što smo vam pripremili za večerašnje izdanje glasnika. Hvala za pažnju, prijatno večer.